Više ili manje lijepog. Ono što je manje lijepo i što je obilježilo protekle sedmice svakako su i konstantne nervoze, sekiracija i tako dalje u najmanju ruku, a boga mi i panika koja se dešavala u objektima, u javnim ustanovama, dakle gdje se obrazuju djeca u osnovnoškolskom, ali i u srednjoškolskom obrazovanju. Tu su naravno i svakodnevne nesreće, stradala lica, ubistva, nešto što nas počinje svrstavati po negativnom u neku od svjetskih metropola. Jeli? Ali šta ćemo, to donosi život koji živimo. Meni je veliko zadovoljstvo i čast reći dobrodošli, dobro jutro gospodinu Admiru Katici, prvom čovjeku Ministarstva unutrašnjih poslova našeg kantona. Dobro jutro i vama, hvala vam lijepa na pozivu, lijep pozdrav svim našim građankama i građanima. Hvala i u njihovo ime. Da krenemo, gospodine Katica, od ove, nažalost, najnovije i veoma loše informacije, a u vezi je sa smrću 33-godišnjeg mladića. Onoliko koliko je istraga do sada dala rezultata, što nam možete kazati? O čemu je riječ? Pa ono što mogu reći, jučer svi smo pročitali u medijima, otprilike to su neke tačne informacije da je preko Zavoda za hitnu medicinsku pomoć dojavljeno MUP kantona Sarajevo da je lice koje se javilo za pružanje ljekarske pomoći, da je preminulo uslijed nasilja, dakle uslijed nekih povreda i provjeravajući to, vršeći uviđaj na području negdje puta prema Igmanu, policijski službenici su, dakle, nakon prvih tih mjera zahvata, prvi kriminalistički obrade, identificirali osobu koja je počinila ovo krivično djelo, najvjerovatnije ubijstvo, lišila ga slobode i bit će predat nadležnom tužilaštvu u najkraćem mogućem roku, odnosno u zakonskom roku 24 sata najduže. Tužne su i užasne te stvari koje se dešavaju u neko moje vrijeme, nekog mog odrastanja, pa u stvari sve u vrijeme do agresije, rijetke se pojave bile ubistva. Ljudi bi se, kako bi se to kazalo, žargonom pošaketali, jel, da se pokaže ko zna i onda se povuče i tako dalje. Sada veoma često posežu za oružjem, da li je riječ o hladnom, da li je riječ o pravu ili ne pravu nošenja vatrenog oružja, ali jednostavno ljudi posežu veoma lako za tom krajnjom nekom mjerom da nekoga liši života. Evoluiralo je to sve, mada ja vam mogu reći kao neko ko je završio fakultet koji se bavio ovom problematikom. Pa radio sam nekih 4-5 godina kao inspektor u kriminalističkoj policiji, izučavao sam tu tematiku, uvijek je bilo ubistava. Znate, ubistvo je krivično djelo na kojem počiva svi institut krivičnog prava. Od umišljaja, od nehata, od ovih svi nužne odbrane, krajnje nužde. Svi ti instituti počivaju upravo na tom krivičnom dijelu. Nažalost, ja mislim da je to krivično dijelo koje je postojalo prvobitno je zajednic, postoji danas, postojeće i u budući. Ali ovo što vam ja želim reći, što se tiče Sarajeva, Sarajevo je ispod evropskog prosjeka po tom pitanju. E neka smo, vala, znači, ispod prosjeka. U ovome to samo mi je baš naša, drago. Mi imamo jednu drugu percepciju, nekako se ona gradi takva kakva jeste, a vjerujte mi, po svim nekim, po mnogim pokazateljima, mi smo, dakle, ispod tog evropskog prosjeka i drago nam je da je to kako da je to tako. Drago, znate, mi imamo, recimo, krivična djela protiv imovine su dominirali i ona inače dominiraju u svim statistikama o kriminalitetu bilo gdje, pa tako i u kantonu Sarajevo. U ove tri zadnje godine mi smo smanjili taj oblik kriminaliteta za 30%. Krađe putničkih motornih vozila, gotovo da ih nema. Neki to vezuju kao desilo se ubistvo naše dvojice kolega u policajaca i na taj način je to prestalo. Vjerujte mi da nismo postavili kamere na ulazi, izlazi iz Sarajeva, mi bismo hrabrili tu automafiju da i dalje nastavi vršiti ta krivična djela. Ona je baš bila jaka, pogotovo one godine nakon prestanka agresije. Znate da nam je to noćna mora bila svima. Kako da ne? Znalo se godišnje po 900 takvih krivičnih djela. Sada toga bude 40, 50, 25, 60 se vrati. Radi se uglavnom o nekim vozilima koja kriminalcima nekim u izvršenju krivičnih djela služi kao sredstvo da prijeđu s tačke A na tačku B, a da to nije njihovo, nego da neće tuđe. Dakle, čisto njihova metodika, njihov modus operandi djelovanja. Mi imamo, evo sad imamo aktualnu temu ovih dojava, lažnih dojava postavljenim bombama. Reći ću vam da po pitanju maloljetničkog kriminala mi imamo smanjenje također. U odnosu na neke godine ranije, to je do 10 puta manje kriminaliteta, ovo klasičnog oblika kriminaliteta vezano za maloljetnike. Mi imamo takvu situaciju, rekao sam vam za ubistva, da je to ispod nekog evropskog prosjeka, ispod jedan čak, neki evropski prosjek je 2 na 100.000 stanovnika.
Dakle, s tog aspekta možemo reći da smo u nekoj tu ispod toga. Strašno svjedoci smo. Izvinjavam se, ja. Oprostite, poštovani gledalci. Malo je i korone i već gripa i tako dalje. No dobro, svjedoci smo dakle po svijetu da se dešavaju i tako te i neki, evo, i kod komšija, ne moramo ići daleko, veoma loše situacije u školama, na ulicama, sa nekim ljudima koji jednostavno izgube kompas i čine višestruka ubistva i tako dalje. Ja bih da se vratim toj činjenici da smo mi, hvala Bogu, ispod prosjeka i da se treba naravno sve učiniti da tako i ostane. Ali, vraćamo se na ono ali, evo, znamo svi koji smo 18 plus po nekoliko puta, kako je bilo prije, koliko je poštivanja bilo prema policiji, prema svim ljudima koji se trude da ispoštuju zakon i da sve nas usmjeravaju da zakon ne kršimo. Godinama već ta su ovlaštenja smanjena pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova, što se meni kao građanki apsolutno ne dopada, jer ta prevelika demokratija u oblasti, mislim, ja izvinjavam se što iznosim svoj stav, znam da ga brojni dijele, ali mogu govoriti u svoje ime, jer smatram da policajci, obzirom na posao koji rade, zaslužuju puno, puno više ne ovlasti, nego poštovanja, uvažavanja i tako dalje. Sad se vraćamo na ovu temu koja nas okupira sedmicama. Šta se to dešava sa maloljetnicima? Zašto rade to što rade? Ali ne mogu vama uputiti to pitanje, nego zašto ne bude sankcija jača, teža, da dođe se, jer ovo su na dnevnom planu veliki gubici. Prije svega uticaj na duševni mir djece, uposlenika, roditelja, policijskih službenika koji moraju doći, provesti kompletnu pretragu. To su sume i sume novca, a evo, čitamo svi kako donosite rezultate istrage. Djeca se po više puta vraćaju i rade iste stvari, ista obavještenja, iste uzbune. Zašto ne budu kažnjeni adekvatno? Zašto njihovi roditelji ne snose finansijsku krivicu? Kako mogu dozvoliti da ne znaju šta im djeca radi ili ako znaju još gore? Slažem se posebno s tim za posljednjim dijelom vašeg izlaganja. Ali ono što bi još želio napomenuti u ovim konstantama koje ste govorili, ima još jedna konstanta. A to je da u kantonu Sarajeva ne može se desiti da neko izvrši krivično djelo, teško krivično djelo, da ne bude otkriven. Znači, da. Za sva ubijstva mi imamo otkrivene ubice, barem u posljednjih 4-5 godina. Pa evo sam iznenađao da vi već imate, nažalost, osobu koja je počinila ubijstvo. Tako, od ovog mog podatka strši ono što se desilo 2016. godine, što je bacilo jednu sjenu na rad MUP-a kantona Sarajeva, to ubijstvo Dženana Memića koje se još istražuje i mi se i dan danas stavljamo na raspolaganje i zbog te obaveze, i zbog te činjenice stavljamo se na raspolaganje tužilaštvu Bosne i Hercegovine u bilo kojem smislu da pomognemo. Ali konstantno je, zaista u odnosu na ove druga krivična djela, da MUP kantona Sarajeva brzo rasvijetli to. Dakle, to je najvažnija uloga policije. Da niko ne može se... Očekajte, i ovo je krivično djelo. Ovo je lažni uzme, ovo je krivično djelo za koje se mora odgovarati. To je definitivno da je krivično djelo, samo što maloljetnici imaju poseban zakon po kojem se postupa prema njima. Pa mora biti posebniji taj zakon, jer šta će on biti nakon 18. godine? Sve se slažim s vama. Ako sad to radi, šta će biti nakon 18. Zašto maloljetnici mogu da kupuju bez ikakvog ograničenja kartice za telefone? Zašto se ne uvede da roditelji moraju biti prisutni kada maloljetnik kupuje da daju svoju saglasnost i odmah se to nađe. Mislim, toliko se toga može učiniti da se ove stvari preduprijede. Ako se već dešavaju, da se i policiji olakša. Sve se slažim s vama. Što se tiče ti telefona, od ranije, odnosno SIM kartica, da se kupuje ultra kartica koja se kupi odavno, postoji ta inicijativa od strane prvo VSTV-a Bosne i Hercegovine, a zatim je i od nas iz policijske agencije da se to uradi, da je to i evropska praksa, dakle, da onaj ko kupuje taj neki, kupuje neku SIM karticu da se identifikuje, da se zna ko stoji iza toga, jer svak slušćaca, taj neko neće da zna ko stoji iza određene kartice, onda ima neka sumnja da nešto želi
da uradi što je pogrešno, najmanju ruka, kamole, krivično djelo. U ovim slučajima moram priznati da je metodika rada ovih izvršilaca, ovih maloljetnika u sferi interneta, mailova, korištenja različitih tehnologija da prikriju svoj identitet, svoju lokaciju. Lako zvuči IP adresu, je lako naći, međutim, kada čujete stručnjake iz ove oblasti, vidite da postoji posebna metodika skrivanja tih IP adresa, pa je sad ona u Bugarskoj, sad na Jamajci, sad ovdje, sad ondje. Dakle, ali ono što je bitno, mi imamo agencija, u ovom slučaju moram reći zajedno, MUP kantona, Sarajevo, Federalna uprava policije, obavještajno sigurnosna agencija. Identifikovali su ih sve. Kako i to sve mogu stati u kraj. Identifikovali su ih sve. Njih 6 je lišeno slobode. Maloljetnika koji su desetine puta slale lažnje prijave dostavljenima. To je sad jedno od pitanja koje smo mi prošli sedmice na sastanku i sa kantonalnim tužilaštvom pokrenuli. Tražili smo dakle da se traži i ta krivično-pravna odgovornost roditelja, ali s aspekta vlade i kantona Sarajevo najverovatnije da ćemo mi ići u ovu građansku parnicu u smislu naknade i štete koja je nastupila. A kad zaista proda rote stan ili kuću da bi nadoknadio štetu, vjerovatno više neće njegovo dijete to raditi. Ja i upravo iz tog razloga možda i da apelujemo na sve ove organizacije, roditelja i vijeće roditelja tako dalje, da više obrati pažnju na taj segment roditeljske odgovornosti bez dakle, to bude neki primarna sfera njihovog interesovanja. Institucije rade u ovom slučaju, institucije imaju rezultata i ona će stati u kraj ovom problemu lažnjih dojava, to je sasvim sigurno. Hoće li danas ili će tu u skorije vrijeme nastupla i šteta je nastupiti, šteta svakako, ali upravo ove mjere koje ste rekli, krivično pravna odgovornost i maloljetnika i roditelja, ali i ova građansko pravna odgovornost za naknadu štete je vrlo važan instrument. Adekvatne kazne. Evo, malo ćemo se samo vratiti u prošlost. Veoma bahato smo se ponašali kao građani, moram govoriti u prvom licu množine, na postavljanje parking mjesta za invalide. I svak je tu parkirao. Apsolutno nisu poštovana prava ljudi koja su onemogućena da, jeli, jednostavno su invalidi zbog određenih razloga. Od kada se povećala kazna u financijskom smislu, ja mogu vam reći da urijetko primijetim, gotovo da i ne primijetim, da je i jedno auto, parking mjesto zauzeto, a da nije riječ o osobi koja zaista ima potrebu za tim. Dakle, to je veoma jasno. Kažu, matematika je prosta stvar, 2 i 2 su 4. Ako je bila 200, pa je sad 500, 600, 1000, znači dobro će se razmisliti. Dozvolite mi da evo na jednom segmentu objasnim tu situaciju. Mi imamo situaciju sigurnosti saobraćaja, imali smo i pogibije nevinih ljudi, djevojaka, svi smo bili potreseni tim i takvim događajima. Od strane saobraćajnih delinkvenata, mogu reći slobodno, koji su činili x nekih saobraćajnih prekršaja. Gdje su oni sada, ti silni? Pa evo, imamo tu u ovim slučajima, oni su u pritvoru pa u zatvoru, to ili su u toku postupci, dakle tu država djeli, ali treba je postati. Uvijek znate, kazna koja se izreče nekom ima ulogu da odvraća tog nekog, odnosno da utiče na njega, to koji je počinio već to, ali osnovna je svrha da utiče na sve ostale i da vidi šta im se može desiti ukoliko krenu putem počinjenja nekog krivičnog djela ili nekog prekršaja. Da ima država koja će sankcionisati. Da li vi kao građanin i kao čovjek prvi u Ministarstvu unutrašnjih poslova smatrate da je naš zakon dovoljno jak, da ima dovoljno jake sankcije koje će rezultirati upravo ovim što vi govorite? Ne mislim. Upravo sam to htio reći. To je sigurnost i saobraćaj. Mi smo imali dva neka puta kojim smo se kritili da više stanemo u kraju tome. S jedne strane mi zaista radimo stalno akcije, pronalazimo ljude pod dejstvom alkohola. Jutro si ih je bilo skoro 50 pod dejstvom. Oduzimamo im vozila i tamo deponujemo ih i čekamo kakva će biti odluka suda. Dakle, to je naša borba i mi uspijevamo u tome, moram reći. A s druge strane, bili bi puno efikasniji kada bi se ispunilo ono što smo tražili od države, odnosno od institucija na nivou Bosne i Hercegovine, da se izmijeni zakon o osnovama sigurnosti saobraćaja na cestama, da se te kazne o kojima vi govorite, da se one poštri. Mi imamo kazne koje su 2006. i 2007. godine. Znate koliko je tada bilo 100 maraka, a koliko je danas 100 maraka? Jel se slažete sa mnom? Slažem, to dva cekera, sad nije možda pola. Pa ništa, nema odvraćanja. Ako neko sjedi, evo vidimo koliko ljudi u alkoholisanom stanju sretnemo, mi zateknemo
u saobraćaju. Ajde, što će on stradati, to je njegova odluka. A što nego... će nekoga... On će platiti kaznu, opet će sutra najveće i sjesti tako. E, to je najgore. Što zakon ne slijedi i ne poštuje sve ono što policija uradi. Tako je. Vi sve učinite što je u vašoj moći i onda samo vidite za 24 sata. Stvarno, tražili smo, dajte nam oštrije kazne da bi naše mjere koje mi preduzimamo... Dajte nam oštrije kazne, dajte nam više poštivanja za... prema policajcima. Zašto je dozvoljeno da policajac nema ovlasti kao što je nekada bio? Ja. Sjećate se i vi one priče, kaže, samo te pogledaj, ti već znaš gdje ti je mjesto, šta ne smiješ, gdje si pogriješio i tako dalje. Što se tiče ovlaštenja, ja moram reći da gledajući i teorijski i praktično u zakonima nisu nešto smanjena. Pa šta se onda dešava? Zašto? Ali se nešto desilo u ovoj evoluciji, reći ću, policije od nekih posljeratnog perioda, pa oni, znate, oni IPTF nekih akcija, decertifikacija i tako dalje, malo se ljudi osjećali nesigurni. Možda i dan danas imamo neki eho tih tadašnjih akcija. Međutim, ono što mene raduje, čega svi se trebamo biti svjesni u kantonu Sarajeva, to je da mi u ovom periodu zapravo mijenjamo DNK policije. Dolazi jedna nova policija, jedna mlada snaga, mladi ljudi, njih zapošljavamo. Osmislili smo potpuno poštenu, transparentnu proceduru. Nema nikakvog pogodovanja, nema korupcije, niti teorijski. Dakle, među nas dolazi ljudi koji su došli na ispite, naučili ono što je tražilo. Jesu to Grimove bajke, kao Snježane sedam patuljaka, kad će stvarno tako da bude? A jel da to baš liči na to? Isto ko bajka. Malo prije smo imali baletane, Snježane sedam patuljaka, Grimove bajke, najljepše bajke. Jer ovo društvo je ogrezlo u korupciji, u nepotizmu. Znači, kako ja tako ne verujem, nekad čovjek sve sumnja, danas joj sve sumnjamo. Onda sretnem te ljude koji su prošli sve to i pitam i pa je li bilo, jesu li kom je štama, jesu li koga ganju, nisam Boga ministra nikoga naučio. I zaista je tako. Znate, mi imamo proceduru. Prvo ima na web stranici sva pitanja koja mu se mogu postaviti. On to nauči ili ona. Dođu na test. Sjedu pred računar, enter, izbacim u slučajna pitanja, software. Sve se snima kamerama. Odradi to, izađu mu rezultat odmah. Niko nema drugi da određuje rezultat. On s tim dođe pred kameru i snimi se, slika se. Dakle, a sve opet, kažemo, pokriveno videonadzornim sistemom. Isto tako od provjera fizičke sposobnosti. Mi praktično u toj proceduri nemamo žalbi. Ali što je ovo značajno? To je po meni pravi patriotizam nas koji smo sada u vlasti. Da dovedemo ljude koji će raditi, provoditi zakon, raditi korist zajednice u kojoj jesu. Oni su pametni, sposobni, govore engleski jezik, komunikativni. Oni to vide kao svoj poziv. Oni su zaljubljenici u policijski posao. A takvi nam trebaju. Takvi nisu imali šanse. Takvih ljudi možda i prije koliko je propalo, željeli su da budu policajci. Nažalost, nisu mogli jer su inače Jamiđić i Tatić ulazili u policiju. E, mi se s tim borimo, odlučno. Primili smo i 195, sada će doći 245, doći će 28 mlađih inspektora, pa ćemo raspisati za još 200. Vidite koji je to broj. Zamislite te sad mladi ljude u službi koji primjenjuju ovlaštenja onako kako piše u zakonu, ovo se vraćam na one, kažemo, neka manja ovlaštenja. Nisu manja ovlaštenja, isto su ona propisana, s tim da je očigledno u onome periodu kada je to bilo prije rata, da je taj neki čip bio u glavi drugačiji, da se moglo slobodnije prilaziti provođenje nekih radnji. Sada je to jasno propisano zakonom i policajac treba da poznaje te zakonske odredbe da ih primjenjuje. Dobro. Ovo... Morate mi dati recept za ovo. Zato što ako je to tako, to je jedinstven slučaj. Jer znam da se svugdje zapošljavaju ljudi na sasvim drugi način nego na način kao kod vas. Tako, zato smo nema firme. Nema firme u kojoj se ljudi ne zapošljavaju, odnosno zapošljavaju kako treba. Uvijek su tu neka poništavanja konkursa i tako dalje i tako dalje. Tako da taj recept... A ako je to sve tako, a evo tvrdite i pred gledateljstvom našim građanima da je tako, nekako vi kao policija, molim vas, pokušajte da implementirate u sve firme. Jer ovo što je posljednjih godina trend u firmama na području kantona Sarajevo je haos. Boli glava svakoga. Vidite, mi smo recimo prije 3-4 godine izdvojili smo iz budžeta sredstva da se primi 30 policajaca u Bosansko-Podrinjskom kantonu, u MUP-u Bosansko-Podrinjskog kantona. To tada nije bilo moguće zato što je bila očigledna korupcija u tom procesu. Tamo se malo ne znalo koliko stranka ima policajaca da zaposli svojih. To je pogubno. To je katastrofa. To je izdaja domovine, po mom
po mom shvatanju. Dakle, da puštaš da ulazi u policiju, u jedan sigurnosni organ, ljudi koji nemaju pojma o tom. Dobro, sad mi možemo otići do vrha i vidimo sve šta se dešava. Mi smo razgovarali s našim kolegama u Goraždu i rekli smo da ćemo povući taj novac ako to bude se nastavilo tako. Oni su, novi ministar i komesar, su preuzeli ovu našu metodu. Čak dolazi i u Sarajevo, vrši ove provjere kandidata i primili su nedavno na isti način kao i mi i ponosni smo zbog toga što smo izvezli jedno rješenje, djelovali na korupciju, pogubno, antikorupcijski, iz ljudi iz Zenice dolazi. To mora da bude disperzija na svaku firmu, ne samo na MUP. Jer mi bilježimo ovdje od ovih zadnjih godina svega i svačega. To nam jeste cilj. E, hajmo se mi vratiti, gospodine Kacic. Ali tako je nepovjerenje u sve ovo, kako je li to bajka? Nije bajka. Evo ja vam kažem kao ministar unutrašnjih poslova da to tako funkcioniše. Jer mi živimo realnost. Da sam ja ponosan na to. Bravo. Ja volim da radim u MUP-u. Ako ćete bujrom, ako zadovoljite sve uslove, bujrom. Ne, ovo je samo fizike kako je. Samo gledati kako u policiju se može zaposliti, imati čak i ograničenje u godinama. Ja bi jedan policajac ušao naš, jer da mora imati do 27 godina, a da bi mlađi inspektor 30... E, onda možete. Gospodine Kacic, ajde da se vratimo, molim vas još jednom na ove maloljetnike, njihove roditelje i strašne radnje koje su poduzeli, dakle krivična djela i uznemiravali više dana, ne samo u Sarajevo, ali mi ćemo se fokusirati na Sarajevo. Evo, rekli ste da ćete definitivno stati tome u kraj, da je njih već 6 uhapšeno, da će se najvjerojatnije ići na građanske parnice. Šta ćete još poduzeti da konačno, odnosno šta se još može poduzeti, da se konačno tome stane u kraj? Da ovo što će se desiti sa ovima koji su to radili bude trajna opomena za sve naredne poteze nekih. Da. Prvo je važno da svi shvate da će ovi maloljetnici koji su otkriveni da će biti sankcionisani u skladu sa zakonom i da svak onaj ko bude upustio nešto takvo da će biti otkriven od strane policije. Policija će pokucati na vrata, prevesti u prostorije, službene prostorije MUP-a i on će nastaviti dalje put prema tužilaštvu, prema sudu. I ono za što se mi zalažimo, dakle, i za tu odgovornost roditelja, jer moramo otvoriti oči i sva naša čula da vidimo šta nam dijete radi, čime se bavi i to je naš dio odgovornosti. Moramo toga biti svjesni. To je na nekom kratkoročnom planu i vrlo je važno i da pravosuđe reaguje u ovom je smislu, dakle, da te sankcije budu adekvatne i da budu pošalju jednu generalnu poruku svima. Da ne bude ono kao iz 2006. određene kazne. Mislim, ako tako bude, onda ste džaba prečili. Da pošalju svima poruku da postoji država, da postoje sankcije, da se to takvo ponašanje ne može proći nekažnjeno. Mada neću da prejudiciram, znači, sudski postupak i sudovi su nezavisni u svom radu, oni radi u skladu sa zakonom i nek radi. Ali to je moja poruka. Ja sam nedavno bio nekad u junu mjesecu, bio sam na skupu pravnika ovih tužilaca, sudija koji se skupili na jednom savjetovanju na umu. Otišao sam samo da izađem za govornicu i da im kažem, molim vas kada odlučujete to po zakon, kada hoćete da kaznite nekome, da odredite mu sankciju, to se ne dešava u nekom vakumu. Ne dešava se izvan ove realnosti koje mi živimo. To je nešto što treba da pošalje jasnu poruku da činjenje krivičnih dijela se ne isplati. I molim vas da imate to na umu. I? Evo, ja se nadam da su to čuli. Koliko ima godina tome? Ne, to je bilo 2-3 mjeseca. To je bilo u junu mjesecu ove godine. Ja samo sam zbog toga odšao, zaista. Gospodine Kacic, ja bih voljela zaista da sve to dođe do svijesti svih tih u tužilaštvu, u pravosuđu, sudije, tužioci, branitelji, da se jednom počne raditi bez ti si moj, tvoja, ovo ćemo skloniti u ladicu, ovo ćemo ovako, ovo ćemo po stričevima, ovo ćemo po babama, dosta više. I znači, postoji još kakvu poruku dajemo upravo ovoj djeci koja sad čine ova djela i drugoj djeci? Kakva poruka? Vidite da su slobodni da rade šta god hoće. Sad postoji taj aspekt tog nekog dugoročnog, ti neki aktivnost. Ovo je sad govorim ad hoc u odnosu na ovo što se sad dešava. Dugoročno moramo vršiti edukaciju, očigledno i roditelja i djeci u školama. I to, ja moram reći, naš kolega iz Federalne uprave policije iz ovog sajber odjela zaista radi kontinuirano, gdje god ko izrazi želju. On dođe i sa našim ljudima koji radi ovaj projekat Rad policije i zajednice, dođe i vrši to predavanje, kako se zaštiti, jer puno toga ima u internet sferi što se dešava. Sad je potpuno drugo doba, nekad je dijete izađe napolje, vi znate da je napolje, kad dođe kuća, ono je kuća i ona je sigurna. Sad je čini mi se još nesigurnije kad je kuća. Svoje sebi je nesigurno. Evo mi, hvala Bogu, izvinjam se.
Imamo upravo te poruke da i djeca to vide koje emitujemo u programu televizije Sarajevo, da veoma budu oprezni kada stupaju u kontakt i tako dalje. Tako je. Dobro, gospodine Katica, mi bismo mogli, ja bi mogla, još bar sat vremena. I ja isto tako. I vi, pa da nam poručim kaf, pa da nastavimo. Ne, ljude, i takako je nasekiralo sve ovo što se je dešavalo u proteklo vrijeme. To je veliki broj ljudi, prije svega te djece, tih nastavnika, učiteljica, učitelja, uposlenika, svih koji rade u školama, pa onda roditelja, pa onda problem na poslu roditelja. Tako, niz problema. Ja se nadam zaista da će biti prepoznato da se mora sankcijom djelovati na način da se to više ne dešava. I hvala vam za napore. Mislim, hvala svim uposlenicima Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo na naporima koje vrše. I još jedna poruka za saobraćajnu policiju. Neka hvataju one što voze 120, a ne one što voze 60. Pa radi to. Radi to. Većinom vjerujem da ima takvih situacija. I uglavnom nama su interesantni ovi saobraćajni delinkventi, ovi objesni vozači koji očigledno krši saobraćajne propise. To barem to su trke, to je sfera mog interesa. To je sfera mog interesa. U Monci, da. To je ono što ja tražim od naše policije. Mi imamo jedan projekat, ako Bog je, uskoro ćemo imati financije za to, dakle da cijelu ovu saobraćajnicu ili Liđaba Šaršija pokrijemo stacioniranim radarima i to će biti jedan pravi također metod odnosu na ovi. Ali treba nam je sankcija. Ako je za taj prekršaj, da ako vozi 30 više od onoga što je propisano, pa to stacionarni radar zabilježi, pa ako je to neka mala kazna ili ako su to kazne koje on može imati do 50.000, 60.000 ko što ih ima, onda opet ta kazna neće imati svrhu. Nije do nas da donesemo te propise koje se odnose na to. To tražimo drugi nivoa, mi smo inicirali to. Nadam se da će doći to vrijeme, ko Bog da. Hvala vam puno za ovaj razgovor. Ima tema o kojima bih voljela da razgovaramo, pa ću vas pozvati da uskoro se opet vidimo. Hvala vam lijepo.